veče, poštovani gledalci. Počinje Infekt, naša druga informativna emisija za ponedeljak 20. jul. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednom terminu saznajte aktuelnosti iz Valjevskog kraja. Na početku najava najvažnijih tema. Gradsko veće Valjeva usvojilo tekst javnog oglasa za prodaju doma JNA. U rekonstruisanom delu Karađorđeve ulice bit će posađeno novo drveće, najavljuju iz gradske direkcije. Nakon jednogodišnje pauze, ponovo se organizuje letnja basket liga. I sutra sunčano i dalje veoma toplo, maksimalna dnevna od 32 do 36 stepeni Celzijusa. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Gradsko veće Valjeva usvojilo je danas tekst javnog oglasa za prodaju doma JNA, a doneto je rešenje o obrazovanju Komisije za otuđenje nepokretnosti. Valjevo je prihvatilo odluku o planu prioritetnih investicija u oblasti vodosnabdevanja, a obrazovana je i Komisija za analizu poslovanja javnih preduzeća.
Dom Vojske Srbije prema proceni Poreske uprave vredi 905.000 evra, a prema tekstu konkursa koji je gradsko veće usvojilo postoje određeni uslovi koje će kupac morati da ispuni. Grad je znači to kupio, izgradio do određene mere, uradio projektnu dokumentaciju, obzirom da ne raspolaže sredstvima kojima bi to mogao da završi. Lakše je jednostavnije da se objekat znači proda nekom novom investitoru koji će to završiti i staviti u jednu funkciju koja će biti korektna i odgovarati nekom, biti komplementarna sa gradskim aktivnostima. I ovdje su navedene dve glavne stvari, znači to je kakva može biti namjena objekta i da je namjena objekta javna, da se on može koristiti isključivo znači u takve svrhe i da znači on može biti korišten za u funkciji znači obrazovnoj, kulturno-zabavnoj ili hotelsko-ugostiteljskoj. Prema odluci Gradskog veća obrazovana je i komisija u sastavu Aleksandar Vujić Subotić, Zoran Vasić, Slavica Pavlović, Nedan Branković i Ljiljana Lukić, koja će sprovesti postupak otuđenja. Gradsko veće prihvatilo je danas i plan prioritetnih investicija za fazu 2 za program vodosnabdevanja i kanalizacije u opštinama srednje veličine u Srbiji. Po ovom projektu znači predložene su investicije u ovom aneksu 3, znači da se mora rekonstruisati mreža cevovoda koje imaju problema, imaju oštećenja, neki delovi cevovoda po perifernim delovima grada su azbestni i kompletna ta mreža mora da bude zamenjena. Vrednost neka procenjena radova na cevovodu je negde oko 2 miliona i 100 hiljada eura. Zatim da se izgradi SCADA sistem koji koristi za praćenje, curenje, znači i dešavanja u mreži. Ugradnja merača protoka i automatskih ventila da bi se mogla pratiti također situacija na komplet u mreži. Investicije za uštedu energije, znači to su znači da se urade praktično na pumpama, ugrade novi moderni elektromotori sa tiristorskim upravljanjem, frekventnim modulatorima, tako da bi potrošnja električne energije bila što manja, što je u suštini sasvim normalno i korektno. I objašnjeno je znači ovdje u tački 3.2 kakvo je finansiranje projekta, koliko koji od tih radova trebalo bi da koštaju i koliko bi trebalo da bude učešće vodovoda na tih 3 miliona. Znači oni su stavili da bi učešće vodovoda bilo oko 130 hiljada, pa da projekat vredio 3 miliona i 130 hiljada, ali su kasnije u tekstu, ovome možete pročitati, u tekstu realizacije projekta naveli i da, obzirom da vodovod raspolaže građevinskim i mašinskim inženjerima koji imaju odgovarajuće licence za obavljanje poslova nadzora, praktično njihov rad bit će uračunat u cijenu tog projekta, pa vodovod neće ni morati da ulaže taj novac. Objašnjeno je znači o tome o kakvom projektu se radi. Projekat je vrlo povoljan, znači u nekom financijskom smislu. 5 godina je grace period, znači prvih 5 godina ne bi bilo vraćanja, nakon toga počinje vraćanje kredita i on traje 10 godina, tako da ukupan period je 15 godina. Kredit je sa 2,5% kamate, što znači da je jako pogodan i to je kredit koji možete dobiti samo za značajne investicije od ovako moćnih financijera. I na ta 3 miliona praktično KfW fond daje svoj grant ili poklon, znači stimulaciju jednu, u visini od 30%, što je znači oko 900.000 eura, što je veliki ovako podsticaj da se takav projekat i realizuje. Uz ovu odluku usvojen je zaključak da se ne prihvata tarifni model koji uključuje povećanje cena veće od 10% na godišnjem nivou. Prihvatiti. Bez obzira što je to potpuno jasno da oni hoće da dovedu preduzeće u roku od 5 godina, da ono bude potpuno ekonomski egzistentno i da samo bude sposobno za vraćanje ovog kredita, a ne da se krediti vraćaju preko budžeta grada, jer oni imaju iskustva, pogotovo recimo kod nas sa toplanom u drugim gradovima sa nekim drugim projektima, da većinom preduzeća javna nisu sposobno da vraćaju te dugove, pa se onda novac vraća preko budžeta i tu dolazi do različitih problema. Oni smatraju da treba u roku od 5 godina merama, raznim merama, od kojih je jedna i tarifni model, druge su mere koje vodovod treba da primenjuje sam kod sebe, poboljšanje unutrašnje organizacije, ušteda i tako dalje. A ovo je tarifni model, znači, koji je ponuđen da bi se preduzeće dovelo do takvog stanja u kome može da vraća kredit sopstvenim sredstvima. I mi smo i tada se ogradili i rekli da taj tarifni model ovako kako je predložen, znači da godišnji povećanje cena bude veće od 10%, ne možemo to prihvatiti. Tarifni sistem, to smo stalno rekli kad smo prvi razgovor imali, da je za nas to vrlo osjetljiva materija i da ne možemo prihvatiti ono što su oni stalno postavili.
I znamo da su cene vode u Valju među najnižim u Srbiji, ali sad tako niske cene na građani privrede u dobroj meri ne mogu da plate ili ne plaćaju, velika su dugovanja. Zato moramo biti maksimalno pažljivi i obazrivi kada je reč o tom planu usklađivanja tarifi, to ćemo nastaviti razgovore sa njima, ali kažemo, jedan od načina da taj problem rešimo dugoročno i mi se nadamo da ćemo ići na razumevanje, da ćemo doći do modela koji će biti prihvatljiv za naše građane, njihovu platežnu sposobnost, a i za naše partnere iz KFE5. Žarko Kovač će prema odluci gradskog veća predsedavati četvoročlanom komisijom koja će imati zadatak da analizira finansijsko poslovanje javnih preduzeća kao i da predloži mere u cilju prevazilaženja eventualnih finansijskih problema, a izveštaj će biti podnet gradskom veću. U avgustu 2013. godine u parku Pećina posečeno je oko 300 stabala. Drveće je posečeno zbog starosti, bolesti i suše. Slično je bilo i u ostalim gradskim parkovima. Tokom prošle godine trebalo je da bude posađeno preko 50% novih, a u ovoj godini sva stabla trebaju biti obnovljena. Zbog rekonstrukcije i u Karađorđevoj ulici isečena je većina stabala. Iz gradske direkcije najavljuju da su stabla bila neadekvatna i da će biti posađeno novo drveće. U rekonstruisanom delu Karađorđeve ulice biće posađeno i novo drveće, ali prema rečima direktora direkcije, stabla koja će se saditi biće prilagođena terenu tako da korenje neće štetiti trotoar. Sadnja je planirana na jesen. Ne, normalno drveće se sadi, a drveće se sadi normalno u jesen, znači kad može, znači u oktobru, novembru mjesecu se sadi drveće, ne sad. Ne, normalno drveće, naravno sa tu je i Mojsilović, naš čovjek koji je zadužen za hortikulturu u direkciji, on to možda objasni, ali radi se o drveću koje ide duboko korenje bez onog širenja, koje imamo problem, vidite sami u ulicama, jer su sadili drveće koje se korenje širi u stranu, podiže trotoar i to je to. I park Pećina još uvek čeka na zamenu posečenih stabala. Naime, nakon što je 2012. godine konstatovano da je preko 160 stabala u parku na Pećini gotovo suvo i da je njihova seča neminovna, taj broj se je tokom 2013. godine povećao na 300. Planirano je bilo da do 2015. godine bude zamenjeno bar 70% posečenih stabala, a da u 2015. godini moraju biti zamenjena sva isečena stabla i posađeno ih više. U nastavku i sportski blok. Letnja basket liga nakon jednogodišnje pauze ponovo će biti organizovana, a domaćin će biti KK Student 014. Kao i ranijih godina, takmičenje će biti u kategoriji pionira, juniora, kadeta, seniora i veterana. Glavna nagrada je za pobednika seniorske kategorije u iznosu od 60.000 dinara. Letnja basket liga 2015. ove godine održat će se od 28. jula do 3. augusta na terenu Košarkaškog kluba Student. Prijave ekipa počinju danas i trajeće do 27. jula, a kao i ranijih godina, najveći broj učesnika očekuje se u mlađim kategorijama. Ovogodišnji promoter lige je košarkaš Đukan Đukanović. Očekujemo veliki broj učesnika ove godine, jer je ovo tradicionalni turnir koji se godinama održava u našem gradu. Prethodnih godina imali smo priliku da gledamo zaista kvalitetan, odličan basket, odlične basketaše, dosta mečeva koji su jako uzbudljivi, sa dosta atraktivnih poteza, tako da smatram da nema razloga da tako bude i ove godine, pogotovo što se turnir održava na studentovom terenu koji je ove godine renoviran, zaista izgleda fantastično, igraće se na novoj podlozi, tako da očekujem zaista da odziv valjevske publike koja zaista pokazala se mnogo puta voli i poštuje košarku bude onaka kakav se očekuje i očekujem da turnir protekne u najboljem mogućem redu. Takmičenje je organizovano u kategoriji mlađi pioniri i pioniri, kadeti, juniori, seniori i veterani. Kotizacija za mlađe kategorije, kako su najavili organizatori, bit će minimalna. Kategorijama koje su priznate od Košarkaškog saveza Srbije učestvuju mlađi pioniri, pioniri, kadeti, juniori, seniori i
veterani, to su igrači koji su stariji od 35 godina. Što tiče sama kotizacija kada su u pitanju mlađe kategorije 1000 dinara po ekipi, za juniora gde je kotizacija 1500 dinara, a za seniora je kotizacija 6000 dinara. Uzeli smo obzir, naravno, trenutnu situaciju koja nije toliko, finansijske situacije, mislim, u gradu dobro, tako da nadam se da ovo nije neka velika cifra i da ćemo privući veliki broj basketaša. Liga počinje 28. jula, traje do 3. augusta. Još ćemo javiti, počet će u popodnevnim časovima, zavisi naravno od ovih velikih vrućina, nadam se da neće biti tako za vreme održavanja lige. Trajeće, znači neki 7 dana, verovatno sa jednim danom pauze. Mi smo se potrudili da pozovemo i da kažem ove klubove koji su van Valjeva u okruženju. Za sada nam se najavila jedna grupa igrača iz Lazarevca. Takmičenje će se odvijati po pravilima basketa 3x3. Igraće se po zvaničnim pravilima FIBA 3x3 basketa. Šta to znači konkretno za basketaše koji baš nisu upućeni u to? Osnovna razlika je da nema, znači, davanja koša posle uhvaćene lopte, znači mora se lopta izvesti van linije 6.75 na trojku, pa tek onda započeti napad. Znači, ne ovo kao što su naši basketaši navikli da uhvate loptu kad protivnik promaši pa da odmah da daju koš, onda nema računanja faulova po igraču. To je nešto što je novo, što nije bilo uvedeno u samim pravilima od početka ovoga, ali ove godine je to promenjeno i videli smo da se primenjivalo na ovim evropskim igrama u Baku, gde je naša reprezentacija osvojila 3. mesto i bronzanu medalju. Znači, igrač sam po sebi može napraviti beskonačno mnogo faulova, ali se računaju faulovi ekipni, znači ulazi se u bonus posle 7 faulova, gde je svaki faul slobodno bacanje, nakon 9 faulova je slobodno bacanje plus lopta sa strane, a nakon 11 faulova je 2 slobodno bacanje lopta sa strane. Znači, praktično se ekipe kažnjavaju sa brojem timskih faulova, a ne brojem pojedinačnih faulova. Ekipe broje 4 igrača, igra se 10 minuta na vreme ili do 21. Znači, ko prvi dođe do 21 pobedio je bez obzira na vreme trajanja utakmice. Prijavljivanje ekipa počinje već danas. Sve zainteresovane ekipe mogu se prijaviti u agenciji Sofing u Pantićevoj 61 svakim danom od 9 do 15 časova. Letnja basket liga je sportska manifestacija koja svake godine okupi oko 300 učesnika, a takmičenje gleda više hiljada posetilaca i ove godine očekuje se učešće ekipa iz regiona. Za najbolje timove u seniorskoj konkurenciji, pored pehara i medalja, obezbeđene su i novčane nagrade. Letnja basket liga je od pre nekoliko godina uvrštena u red manifestacija od značaja za grad Valjevo, a ove godine je za organizaciju izdvojeno 200.000 dinara iz gradskog budžeta. Vaterpolisti Valisa savladali su u drugoj utakmici ekipu Mladosti iz Pančeva sa 14:11. Vaterpolisti Valisa zabeležili su pobedu u drugom kolu takmičenja u drugoj ligi Sever. Kao domaćini savladali su ekipu Mladosti iz Pančeva sa 14:11. Valjevski tim u ovom susretu igraju u kompletnom sastavu, pa su se u timu, pored podmlađenog sastava, našli nešto iskusniji igrači koji su ovogodišnja pojačanja valjevskog tima. U trećem kolu druge lige Sever sastaće se dva valjevska kluba koja se ove godine nalaze u istoj ligi, a utakmica se igra 25. jula. U četvrtom kolu Valis će biti domaćin ekipi Sente, a 1. avgusta putuju Pančevo. Posljednje kolo igra se u Valjevu 8. avgusta. Druga liga Sever kao i druga liga Jug ove godine imaju po 4 kluba, ukupno se igra 6 kola. Final Four biće odigran 7 dana nakon završetka lige, a pobednik će obezbediti pravo učešće u 1. B ligi. Vaterpolo klubu Valis pre 2 godine igrao je u ovom rangu takmičenja, a ove godine imaju ambiciju da ponove uspeh i ponovo steknu status prvoligaša. U Srbiji i danas sunčano i veoma toplo vreme. Bilo je i do 38 stepeni u hladu. Na snazi je crveni meteo alarm, što znači da je temperatura iznad proseka za jul. Kiša će danas osvežiti samo one koji žive u planinskim predelima i to na jugozapadu zemlje. Posle najtoplijeg dana u godini i teške tropske noći, pred nama je još nedelju dana žege. Temperature do 38 stepeni pratit će nas čitave nedelje. Tropsko vreme narednih dana bit će i u regionu. A sada evo i detaljnije prognoze vremena za sutra i naredne dane.
Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak očekuje sunčano vreme uz mali pad temperature, ali i dalje veoma toplo. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura od 18 do 22, maksimalna dnevna od 32 do 36 stepeni Celzijusovih. Narednih dana sunčano i dalje tropski toplo. Maksimalna temperatura kreteće se uglavnom od 34 do 38 stepeni Celzijusovih. U četvrtak i petak u južnim i zapadnim predelima Srbije, ponegde u delovima Mačve i Srema, posle podne i uveče jači razvoj oblačnosti, a bit će uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom, ponegde i uz grmljavinske nepogode. U četvrtak će u košavskom području duvati jak jugoistočni vetar. Poštovani gledalci, to bi bilo sve od gradskih informacija u ovom izdanju Infakta. Podsećamo vas da reprizu ove emisije možete pogledati večeras od 23 sata. Prijatno večer!